današnjem evanđeljskom odeljku od Zaheju govori se u stvari o tajni čoveka i o tajni susreta Boga i čoveka. Zahej je bio carinik, to je skupljač poreza iz grada Jerihona i očigledno da je bio sposoban čovek jer je bio i starešina svih carinika. Imao je veliko bogatstvo, kao što piše u Evanđelju. Međutim, ta profesija skupljača poreza tada u Judeji često je bila povezana sa zloupotrebama i pretvarala se u lihvarstvo i otimanje. Zbog toga je Zahej bio nepopularan, nisu ga voleli u Jerihonu ljudi, a pogotovo što je on bio starešina svih tih carinika, te omražene tada profesije. Kao što znamo, i Sveti Jovan Preteča, kada su mu na Jordan došli carinici, im je rekao da ne uzimaju više nego što im je propisao zakon da uzimaju porez. I tako je taj čovek Zahej živeo u nekom svom svetu, u nekoj svojoj kolotečini, kako se danas kaže, i delovao je kao loš čovek i tako ga je bio glas u Jerihonu. Međutim, jednoga dana u ovom gradu desio se jedan poseban, izvanredan događaj. Došao je tada čuveni Isus iz Nazareta, koji je propovedao po čitavoj Judeji i Galileji. I glas o njemu se u to vreme pronosio poput munje, jer je to bilo vreme kada su svi očekivali da će da dođe Mesija, vreme kada su Jevreji bili pod rimskom vlašću, vreme koje je nekako sazrelo bilo u svakom smislu da dođe neki Mesija, neki oslobodilac, neki spasitelj. I kada se Isus pojavio u Jerihonu, odjednom se napravila ogromna gužva i narušena su ona neka socijalna pravila koja su postojala u Jerihonu, u smislu ko je tu važniji, ko je bogatiji, ko ima prednost. Nego se jednostavno narod tiskao, bio oko Isusa koji se kretao kroz grad, a Zahej, koji je bio mali rastom, u jednom momentu on koji je bio tako moćan i silan i bogat čovek, taj njegov mali rast ga je učinio na neki način hendikepiranim i on sad nije mogao da vidi Isusa. Ali odjednom je počela da se dešava s njim neka neobična promena, ta blagodatna atmosfera koja se širila od Gospoda Isusa Hrista dok je prolazio kroz Jerihon, je uticala na njega i on je odjednom kao da je zaboravio na sebe, na svoj život, kao da mu jedini cilj postao da vidi tog čuvenog Isusa, propovednika jednog budućeg carstva, proroka velikog, kako se govorilo među narodom, čudotvorca, iscelitelja besomučnih. I on je tako pokušavao da prođe kroz taj narod, ali nije uspevao i onda u jednom momentu vidio jednu divlju smokvu i odlučuje da se popne na nju. Na drveće, kao što svi znamo, obično se penju mala deca i to je nekako neprilično, nepristojno je da se odrasli ljudi sada veru, što kaže, po drveću. Međutim, on je u takvoj nekoj ekstazi bio da je potpuno zaboravio na to, zaboravio na svoj položaj i na sve, kao da mu jedini cilj u životu postalo da vidi tog čuvenog Isusa. Mada ni samom nije bilo jasno zašto to radi. On se popeo na to drvo i kako to obično biva u životu, kad se takve stvari dešavaju, ljudi onda to iskoriste da se podsmevaju. Mnogi koji su ga mrzeli, koji su ga se bojavili, dobili su sada idealnu priliku da mu se ismevaju. Međutim, njega to uopšte nije bilo briga. Želeo je samo da vidi tog poznatog Isusa.
I zaista, dok je prolazio Isus, odjednom je on iz čista mira stao, okrenuo se prema toj divljoj smokvi i pozvao carinika ovog Zaheja po imenu, iako ga nikada u životu do tada nije video. To je opšti šok bio, prvo za Zaheja, kako njega uopšte zna Isus kad se nikada nisu upoznali, on je prvi put došao u Jerihon i zove druge masu ljudi, isto kako, otkud on zna se od tog Zaheja. I ne samo da ga je znao i pozvao po imenu, nego mu je rekao, siđi brzo jer ću danas da budem gost u domu tvome. To je još šokantnije bilo. I narod je čak onako prvo bio začuđen, a posle je počeo da negoduje. Kako sad on tako veliki propovednik, prorok, pravednik, da ide kod tog najgrešnijeg čoveka u Jerihonu? I tako je ta gužva i gungula rasla, to, taj mrmor i nezadovoljstvo. A Zahej onako sav srećan, odmah strčao s tog drveta i stao pred Boga i nekako je to iz njega izašlo i rekao je, kaže, Gospode, polovinu imanja svoga daću siromasima, a koga sam oštetio četvorostruko ću mu to da vratim. Odjednom se desio još veći šok za sve, pa čak i za samog Zaheja koji sad odjednom je kao da je postao neka druga ličnost. I Gospod koji je mudro čekao da ova čitava situacija dođe u neku svoju kulminaciju i da se desi ono što je on po svome proviđenju i po svome promislu već znao, i možda je upravo zbog ovog Zaheja i došao u taj grad Jerihon jer je znao da će preko njega mnogi da poveruju u njega kao Mesiju, je rekao, evo, danas dođe spasenje domu ovome, jer i ovo sin Avramov, jer i taj Zahej je sin Avramov u smislu da je sin vere, jer sin čoveči dođe da potraži i spase izgubljeno. Zaista, desilo se veliko čudo i kako je to sad ima danas veze sa nama svima? Pa ima, jer je to u stvari priča o tajni čoveka i o tajni susreta Boga sa čovekom. Jer vidite šta se dešava kada se čovek susretne sa Bogom, Bog ga oslobađa od tog nekog starog zemaljskog čoveka, tog čoveka strasti, oslobađa ga bukvalno od njega i izlazi onaj duhovni čovek, onaj čovek, eshatološki čovek, onaj čovek u stvari u kome svi težimo, ono najbolje što je u nama i najduhovnije. To se dešava kada se čovek susretne sa Bogom. I druga jedna stvar je to da često i mi sami ljudi nismo toga svesni i tek u susretu sa Bogom i sami sebe otkrivamo. Ni sam ovaj Zahej nije bio toga svestan, nego tek kad se desio taj susret sa Bogom, on je to otkrio. Ovo nam kazuje da ne treba da sudimo ljudima, jer kao što kaže Sveti apostol Pavle, svaki od nas je sluga Božiji, i svaki svome gospodaru pada i ustaje. Nije do nas, znači, da se u to petljamo, pogotovo što iz ovog evanđelja jasno vidimo da su to neke stvari koje prevazilaze pali razum. Mi jednostavno ne možemo to da razumemo logikom ovoga sveta, logikom palog čoveka, nego to tek prosvjećeni blagodaću Duha Svetoga mi možemo da razumemo duhovne stvari, kao što kaže Sveti apostol Pavle, da jedino duhovni može duhovnog da razume i sagleda. Ovo evanđelje se čita neposredno pre pripremnih nedelja pred
veliki post, sledeće nedelje kreću pripremne nedelje, nedelja Mitre i Fariseja. I u stvari nam pokazuje šta je neophodno da bismo se mi susreli sa Bogom. Poput Zaheja, potrebno je i mi da se izdignemo iznad samih sebe, kao što se on popeo na tu divlju smokvu, da bi mogao da sagleda ono duhovno, a da prevaziđe ovo zemaljsko, i upravo u velikom postu, kroz post i molitvu, to su ta oružja koja nam se daju, da bismo se izdigli iznad sebe samih i da bi se susreli sa Bogom. A ako se susretemo sa Bogom, kao što vidite, počinje onda tajna našeg spasenja i života večnoga. A da je bitno da se u ovome životu susretnemo sa Bogom, govore nam i sveti oci koji govore teške reči. Jer kažu, ko se ne susretne sa Bogom u ovome životu, neće se susresti s njim ni u budućem. Jer kako ćemo ga prepoznati u tom budućem životu da je to taj spasitelj, ako ne budemo već u ovome životu to predokusili. Zbog toga podvizavajmo se, koristimo ta duhovna oružja, pogotovo sada kada dođe vreme velikog posta, da bismo se već ovde na zemlji susreli sa Bogom, tako da bi se u budućem carstvu, kada dođe Gospod drugi put sa svojim svetim anđelima, sa svim svetima, sa njim susretovali i zajedničarili i prebivali u vekove vekova. Amin.